Ismail Emkaz, predsjedavajući koordinacije Bošnjačkih nevladinih organizacija Srednjobosanskog kantona. Možete li nam kratko reći šta je povod organizovanja današnje tribine? Današnje tribine smo organizovali povod na 24. godišnjice osnivanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Naš cilj bio kao koordinacije Bošnjačkih nevladinih organizacija da naših heroja, Mudersa Nezima Halilovića, dovedemo u Bugojno, da održi jedan historijski čas nama Bugojancima kako bi se posjetili ono što smo proživjeli, da se ne bi više nikada ponovilo. Ja sam Hasan Ajković, načelnik općine Bugojno. Šta je bilo ključno u odbrani ovog grada? Pa vjerujte, ovo večerašnji ovaj historijski čas, naš muzej što je pričao, mislim da je sve kazato. Bosna i Hercegovina je odbranili su obični ljudi, Bošnjaci i svi oni koji su živjeli u Bosni i Hercegovini. Ja sam ponosan na ovaj historijski čas koji je večeras muzej kazao ovdje. To treba prenijeti mladima da znaju šta je bilo u 95. 92. i 95. da se ta prošlost nikad više ne bi nikome ponovila, a pogotovo u Bosni i Hercegovini. Vaša općina i vi lično, šta radite recimo po pitanju promovisanja protekle borbe i pripadnika armija Bosne i Hercegovine? Vjerujte, mi u koordinaciji sa svim udruženjima koji su proistekli iz 92. i 95. pravimo svoj program i pravimo program obilježavanja svih značajnijih datuma koji su iz te prošlosti iz 92. i 95. Jer ako obilježavamo znači, te datume iz perioda 92. i 95. vjerujemo ako Bog da ćemo znati imati sigurniju budućnost. Hvala vam puno.